Polovinom ovog meseca završen je još jedan opštinski konkurs za osiguranje namenjen registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima u Paraćinskoj opštini. Konkurs za osiguranje naših poljoprivrednika je završen i na opštinskoj službi za poljoprivredu je sada da pregleda svu dokumentaciju koju su nama poljoprivrednici dostavili, ima ih nešto preko 60. Na tom konkursu naši poljoprivrednici će dobiti 30% od premije osiguranja, 30% od njihove uplate za osiguranje koje su izvršili. Nakon toga naši poljoprivrednici mogu takođe da koristi, to je jedini konkurs gde mogu obe subvencije da koriste, znači i iz opštinskog budžeta i iz republičkog budžeta. Kad bude raspisan konkurs za republičke subvencije za osiguranje, moći će takođe da se prijave i te subvencije su u iznosu od 40%. Samo što sa te subvencije naši poljoprivrednici moraju da idu u poljoprivrednu stručnu i savjetodavnu službu Jagodina, kako bi tamo izvršili taj upis, jer kroz e-agrar samo savjetodavci koji su na radu u stručnoj službi mogu to da rade. Još dva konkursa su aktivna ovih dana, kaže načelnica Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj. Da napomenem za naše poljoprivrednike da je Republika raspisala još dva konkursa. Konkurs za primarnu biljnu proizvodnju, odnosno za mašine i opreme koje se tiču primarne biljne proizvodnje, koji traje do 8. novembra. I takođe konkurs što se tiče stočarske proizvodnje za kupovinu mašina i opreme za stočarsku proizvodnju koji traje do 2. novembra. Ovim putem napominjamo poljoprivrednicima da takođe za ove konkurse koji su republički moraju da se jave u poljoprivrednu stručnu i savjetodavnu službu Jagodina, koja im takođe kroz e-agrar upisuje. I još jedna napomena našim poljoprivrednicima da ukoliko ide za Jagodinu ili budu dolazili kod nas, sa sobom uvek moraju da nose telefon na kom im je koncept aplikacija za poljoprivredu. Veliki broj registrovanih poljoprivrednih gazdinstava konkuriše i koristi podsticajne mere kroz ovakve konkurse, a za dodatne informacije uvek mogu da se obrate nadležnima u opštinskoj službi za poljoprivredu.